Evo jutro su otišla prva grupa naših hadžija, prvi avion. To su hadžije Bihaćkog muftijstva. 195 putnika, s obzirom da je prvi avion manjega kapaciteta u odnosu na sve preostale. Hadžije su ispred hotela jutros otišli nakon što su klanjali sabah namaz. U ovom trenutku imamo informacije da su već čekirali karte, prošli te procedure na aerodromu i nadamo se da će njihov avion biti na vrijeme. Večeras, poslije ponoći, negdje oko 1, između 1 i 2, ćemo spremiti, ako Bog da, i hadžije drugog aviona. To su opet hadžije Bihaćkog muftijstva i Sarajevskog muftijstva. Ovdje se radi o 279 naših hadžija. Ta procedura njihovog otpremanja na aerodrom je u toku. Vodiči su dobili jasna uputstva kad i u koje vrijeme će hadžije biti spremne da uđu u autobus, kad će snijeti svoje stvari i tako dalje. U koordinaciji sa Ministarstvom hadža sve je pripremljeno, i autobusi i ostala procedura završena. Što se tiče preostala 4 aviona, svi su u petak. Od jutarnjih pa do poslijepodnevnih sati bit će otpremljeni svi i, eto, možemo tako reći, negdje u petak ujutro, u stvari već u četvrtak poslije ponoći, u petak ujutro, nikoga ovdje od naših hadžija neće biti u hotelu. Svi ćemo, ako Bog da, krenuti kući. To nas dakako raduje. Što se tiče trenutnog stanja naših hadžija koji su još uvijek ovdje u hotelu, ono je dobro. Ja bih rekao vrlo dobro. Nemamo nikakvih problema sa nekim težim izazovima, sa bolestima. Sve naše hadžije su dakle tu u hotelu, pripremaju se za put, raduju se povratku kući, vidi se da su ozarenih lica. Ipak ovdje smo proveli, evo, između 27 i 30 dana, zavisno kad je ko došao. Sve u svemu možemo biti zadovoljni ukupnom organizacijom i svim onim što se ovdje u ovim proteklim danima, sedmicama događalo, i vidimo da su i naše hadžije vrlo zadovoljne sa onim što im je ponuđeno i u Medini i u Meki. Stvari, ja, 1, 17. Dođu sad. Koliko, brate, pa dosta su klanjali. Nemoj rano, ajde. Pola su klanjali. Napišu izvještaj odustali, neće nikako da ih dođe. Ne, nekom fino snim. Da. Resno se dojilo da žene... Da nam bude sretno.